Opštinski odbor Srpske napredne stranke u Bogatiću prikupio je potpise podrške izbornoj listi za parlamentarne izbore Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, kao i lokalnoj listi pod nazivom Aleksandar Vučić, Bogatić ne sme da stane, koju su kandidati za odbornike u lokalnom parlamentu sa predsjednikom opštinskog odbora Teodorom Teodorovićem predali opštinskoj izbornoj komisiji. Ovo je prva izborna lista koja je za izbore zakazane za 17. decembar predata u Bogatiću. Uz izbornu listu podnosilac je priložio i potrebnu dokumentaciju, kao i potpise 516 birača koji su je podržali. Članovi opštinske izborne komisije jednoglasnom odlukom proglasili su izbornu listu kandidata za odbornike Skupštine opštine Bogatić pod nazivom Aleksandar Vučić, Bogatić ne sme da stane. Izborna lista Aleksandar Vučić, Bogatić ne sme da stane ispunila sve zakonske uslove za proglašenje. Tako da stavljam na glasanje proglašenje izborne liste Aleksandar Vučić, Bogatić ne sme da stane. Ko je za? Protiv? Niko uzdržan, niko, konstatujem da je odluka jednoglasno usvojena u 14:23. Iskoristio bih ovu priliku pre svega da se zahvalim svim građanima opštine Bogatić koji su sinoć svojim potpisom dali podršku listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, kao i našoj lokalnoj listi Bogatić ne sme da stane. I ovaj put smo pokazali da smo najozbiljnija, najodgovornija politička organizacija koja ima veliku podršku naših građana. Mnogo toga je urađeno u Srbiji, mnogo toga smo radili u našem Bogatiću. Još mnogo stvari treba da se uradi u Srbiji kao i u našoj opštini. I zato nam je potrebna podrška. 17. decembra očekujemo ubedljivu pobedu. 17. decembra Srbija ne sme da stane, 17. decembra Bogatić ne sme da stane.